Opštinsko vijeće Tutina je na svojoj redovnoj 15. sjednici usvojilo tri važna programa za korištenje sredstava iz budžeta te opštine. Tokom ove godine sredstva će biti odobrena za komunalna preduzeća u Tutinu i Ribariću i za Savjet za rad Savjeta za koordinaciju bezbjednosti saobraćaja na području Tutinske opštine tokom ove godine. Na redovnoj 15. sjednici Opštinskog vijeća Tutina našlo se 5 tačaka dnevnog reda. Sjednicom je predsjedavao predsjednik opštine Salih Hot, a izdvojile su se 3 tačke dnevnog reda. Vijećnici su usvojili poseban program korištenja sredstava iz budžeta opštine Tutin za 2021. godinu za javno komunalno stambeno preduzeće Gradac iz Tutina. Zatim poseban program korištenja sredstava iz budžeta opštine Tutin za 2021. godinu za javno komunalno preduzeće Ribariće iz Ribarića. Usvojen je program za rad Savjeta za koordinaciju poslova bezbjednosti saobraćaja na području Tutinske opštine za 2021. kalendarsku godinu. Za ovaj program dobijena je saglasnost i Državne agencije za bezbjednost saobraćaja.